tradicionalne pesme i specifične autorske na autentičan način izvode članovi sarajevskog benda Divan Hana. Prvi put nastupili su u Pirotu šireći sevdah. Naša muzika bazirana na sevdalinci, da je to nešto što potiče iz tradicije, da je to nešto čemu su prisustvovali naši preci. Prije svega s poštovanjem se treba obhoditi prema toj tradiciji, na takav način je izvoditi. Jer ćete uvijek onda dostići kritike da se trebate unijeti u taj sevdah i proživiti ga, a publika osjeća emociju. Ako neko ne živi sevdah, on ga ne može ni blizu interpretirati i prenijeti na sceni. Svaka pesma je i priča i poziva slušaoce da je prožive. Sevdah je život, dakle poručuje sve ono što svaki dan živimo i preživljavamo, od onih nekih tužnih, čemirnih trenutaka, do onih sretnih, do rođenja djeteta, do odlaska na spavanje, do nekog najobičnijeg dnevnog rituala ispijanja kafe, do naravno onih teških trenutaka bola ili smrti ili odlaska razdvajanja, tako da sevdah pjeva zaista o svemu i zato se i svi pronalazimo u njemu. Srca onih koji dobro znaju šta je sevdah, publike širom nekadašnje Jugoslavije, Divan Hana je odavno osvojila, a postali su prepoznatljivi i u svetu. Naša muzika je već od 90. godina i Gorana Bregovića, pa i ranije i Šabana Bajramovića i romske muzike je vrlo poznata u svijetu i Europi, vrlo prihvaćena. Tako da ovo, recimo, početka 2000. godina pa nadalje preko Mosta Sreja Runiona, Mire Medunjan, Damre Mamovića, sada i Divan Hane, sigurno da je i ta nova neosevda scena pod svjetlima, zaista pozornice, vrlo atraktivna svjetskoj i evropskoj publici. Tako da mislim da sve više i više dolazimo u situaciju, sviramo po Evropi, a da stranci, evropska i svjetska publika i ne pitaju već šta je to sevda, već su već dobro naučeni to. Bend je 2009. godine osnovala grupa studenata Muzičke akademije u Sarajevu. Tokom godina menjao se sastav, ali su ostali verni onome što ih je okupilo. Svaka osoba je donosila neku svoju energiju, neku svoju priču, samim tim neku svoje muzičko iskustvo. Ostali smo vjerni sevdahu, ostali smo vjerni pjevati o ljubavi, pjevati o životu. A sad muzika se mijenjala. I vjerujemo da će se i dalje mijenjati, zato što nekako to je valjda priroda života, priroda ljubavi, da se stvari mijenjaju, jer čovjek nikada, valjda, ono kako kažu, ne kroči dva puta u istu rijeku, Pantarej. Pa vjerujemo da će i naš sevdah stalno se mijenjati, u tom pronalaziti i neku svoju novu publiku, obradovati staru. Obradovali su publiku u Pirotu, koja će ih ponovo rado dočekati.